Svake nedjelje donosimo i pregled ovosedmičnih događaja. Lokalni izbori, ostavke u SDA, migrant ubio Sarajeliju i godišnjica Daytona su neki od događaja koji su obilježili ovu sedmicu. U nedjelju su na lokalnim izborima u Bosni i Hercegovini veliki poraz i gubitak doživjeli lideri vladajućih stranaka u Bosni i Hercegovini, Bakir Izetbegović i Milorad Dodik. Dodik je gubitak Banja Luke doživio veoma burno, pa je i zaprijetio građanima. Nijedan prijedlog gradonačelnika neće biti podržan. Tamo da je Einstein. Prekinut ćemo sve investicije sa republičkog nivoa, dok ne vidimo na koji način će se grad dalje politički razvijati i odnositi, da vidimo kako će finansirati gradsko grijanje koje smo mi subvencionirali svake godine. Zašto bi onda to Republika radila? Imamo mi druge opštine gdje treba pomoći da se grije. Bakir Izetbegović je opravdao apsolutni izborni fijasko u Sarajevu time da ovaj grad zna biti hirovit, te da je SDA popravila rezultat u Bosni i Hercegovini. Ostajemo uvjerljivo najjača stranka u Bosni i Hercegovini. Loš rezultat u Sarajevu, ali kompenziran popravkom rezultata diljem Bosne i Hercegovine. Ne možemo da dokučimo, Sarajevo zna ih hirovito biti, zna glasati protiv, ne za, nego protiv, ali evo, analizirat ćemo te stvari. Eto jeste veliki poraz. Četvorka je osvojila općinu Centar, Novo Sarajevo, Stari grad, Iliđu i još uvijek nezvanično Ilijaš. Načelnik Velike Kladuše je ostao ratni zločinac Fikret Abdić, dok je Draško Stanivuković izabran za gradonačelnika Banja Luke. Izbore su obilježile brojne neregularnosti i nepravilnosti, a četvorka u Sarajevu uputila je žalbe te su se na nekim biračkim mjestima glasovi ponovo brojali. U Srebrenici je Centralna izborna komisija otvorila istragu zbog izbornih nepravilnosti prilikom glasanja. Nakon katastrofalnog poraza SDA u Sarajevu, Nedžad Ajnadžić, Abdullah Skaka i Jasmin Terović podnijeli su ostavke na sve funkcije u stranci Demokratske akcije. Ostavku je podnio i premijer kantona Sarajevo Mario Nenadić, da bi, kako je naveo, olakšao proces smjene vlade, dok Konaković tvrdi da Nenadićevim potezom SBB kupuje vrijeme za nova uhljebljenja. Jedini moj razlog zbog kojih sam podnio ostavku jeste da ovjerim da je to demokratski čin, da je promjena vlasti došla sasvim legalno, da mi više nemamo većinu, nemamo 18 ruku. Želim dakle još jednom da jako mi je važno da mi vjeruju, jako mi je važno da znaju da tu nije bilo kakvog pokušaja da se neko nešto odugovlači. U sarajevskom naselju Otes u noći sa utorka na srijedu desilo se ubistvo kada je migrant iz Maroka nožem izbo građanina Sarajeva. Brat preminulog mladića i još jedna osoba također su teže povrijeđeni. Policija je po dojavi obavještajno-sigurnosne agencije uhapsila migranta, za kojeg se nakon kriminalističke obrade ispostavilo da nema veze sa izvršenim dijelom, te je pušten na slobodu. Za ubicom se i dalje traga, a ogorčeni građani Iliđe održali su protest te poručili da je to posljednja opomena. Bosna i Hercegovina obilježila je 25. godišnjicu potpisivanja Dejtonskog mirovnog sporazuma, a predsjedništvo Bosne i Hercegovine uputilo je zajedničku čestitku građanima Bosne i Hercegovine, kojom su poručili da predsjedništvo izražava punu spremnost i opredjeljenost za poštovanje odredbi općeg okvirnog sporazuma za mir u Bosni i Hercegovini i Ustava Bosne i Hercegovine, koji je njegov sastavni dio. Josef Borel, visoki predstavnik Evropske unije za vanjsku politiku tokom posjete Bosni i Hercegovine, pozdravio je zajedničku izjavu predsjedništva te dodao da je ovo godišnjica koja je i prilika da se osvrnemo šta se sve dešavalo u prošlosti i da odamo počast žrtvama i svim onima koji su radili u pravcu pomirenja. Meni bi zaista bilo zadovoljstvo da sam evo imao priliku da prisustvujem jednoj zajedničkoj komemoraciji i sjećanju na sve žrtve. To bi bio važan znak i prilika da se podsjetimo važnosti daljih iskoraka. Zašto to naglašavam? Naglašavam iz razloga što je pomirenje sastavni dio 14 ključnih prioriteta iz mišljenja Evropske komisije. Na dan Borelove posjete Milorad Dodik je preuzeo funkciju predsjedavajućeg predsjedništva, koju će obnašati narednih 8 mjeseci.
Afera respiratori i dalje je u fokusu javnosti. Nakon izjava direktora Instituta za akreditovanje Bosne i Hercegovine Željka Medaka da firma Verlab koja treba verifikovati respiratore za to nije ovlaštena, Institut za mjeriteljstvo Bosne i Hercegovine demantovao je te navode te potvrdio da laboratorija Verlab ima validno rješenje za zakonsku verifikaciju medicinskih uređaja. Verlab je verifikaciju respiratora trebao nastaviti, no Federalna uprava civilne zaštite je to stopirala. Koronavirus u Bosni i Hercegovini i dalje ne jenjava. Zabilježen je porast broja oporavljenih, ali i porast broja preminulih. U protekloj sedmici registrovan je 341 smrtni slučaj. Nove konkretne mjere nadležni krizni štabovi ne preporučuju, dok zemlje regiona uvode vanredno stanje. Crna Gora je nakon sahrane mitropolita Crnogorsko-Primorskog Amfilohija, na kojoj su prekršene sve epidemiološke mjere, ušla u crni scenario, jer je više od 1,5% ukupne populacije trenutno zaraženo koronavirusom. Od posljedica zaraze koronavirusom preminuo je i patrijarh srpski Irinej, koji se najvjerovatnije zarazio upravo tokom sahrane Amfilohija. U Srbiji i RS-u je zbog smrti patrijarha proglašena trodnevna žalost, a na čelu Srpske pravoslavne crkve će do imenovanja novog patrijarha biti mitropolit Dabrobosanski Hrizostom. U Vukovaru je obilježena 29. godišnjica sloma odbrane tog grada, koji je pao u ruke JNA i paravojnih formacija iz Srbije nakon tromjesečne opsade. Vukovar je tada u potpunosti razrušen. U zarobljeničke logore odvedeno je oko 7.000 branitelja i civila, a iz grada protjerano oko 22.000 ljudi. U spomen na stradanje i žrtvu Vukovara gradom je prošla kolona sjećanja na čelu sa hrvatskim premijerom Andrejem Plenkovićem. Svakodnevno sam ja i naš hrvatski radio Vukovar i Siniša Glavašević slali apele da se prestane gađati na Vukovar, na bolnicu. Međutim, to kao da niko nije čuo. Niko nije zapravo čuo naš glas, ni glas svih tih ljudi koji su u podrumima strepili za vlastiti život. Sve to što se dogodilo u Vukovaru i što se dogodilo u Srebrenici na mnogim mjestima i u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini, sve to plod velikosrpske politike Slobodana Miloševića.